Savez Napolje, savez Napolje, za Vederu, Vico Vederu, Vico Vederu, Vico Vederu, Vico Vederu. Osvati si šampion, raduje, Osvati se raduje. Bosna, Holandija, tačnije Holandija, Bosna, u Eindhovenu. Evo nas direktno među bosanskim navijačima, kao što možete vidjeti. Bosanski Holanđani ili holandski Bosanci. Ja ne znam gdje trebam vamo. Ne trebam na 32, ovo je 5, 6. Kako je do ovog ulaza 32 doći? A nemam pojam, brate. Brate, ja evo došao ovdje, ne mogu da nađem. Jeste Bosanci vi? Nisam Bosanac. Mi živimo ovdje, ali smo Bosanci. Koji ja isto? Jel, u Holandiji isto. Koji grad živi? Amsterdam. Aha, dobro. Mi živimo u Leeuwarden. Gdje u? Leeuwarden u Frislandu. U Frislandu, okej, ja živim tek 2 godine, ja sam frišak. Vi ste vjerovatno ovdje odrasli. Koji je rezultat? 1-1 ako bilo taj. 1-1? 1-1, makar poen da dobijemo. Makar poen, ja se nadam 3 poena. Evo euforija, evo Bosana. Gdje su vam rekviziti, imate zastave? Imam zastavu, imam džeko, majicu, to je to, nemam dalje ništa. Top, Sarajlija na YouTube. Sarajlija, a i Sarajevo. Ja. Svakako. Evo Baki je. 35, ja idem na 32. Odakle, šta je ovo? Pola Bosna, pola Holandija? Ja. Sad jes Fanatikos ušli? Ja. Ušli su, jel? A ti si najveći Fanatikos? Sorry? Okay. Thank you. Naar boven! Naar boven! Naar boven! Ajmo! Ima Bosanaca? Dosta! Koliko ima? Ima li nas preko 1000? 2000, ja sam čuo. 2000? Moram u WC prvo. Ja isto. Kasnio na autoputu, brate, znači sudar bio neki. A prsim ovaj stadion. Išao 3... Šta? Prsim ovaj stadion. Kako se zove stadion? Philips stadion. Vidi ovdje Holanđana, Ima i bosanskih zastava. Bosna! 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 Evo pijanča. Ajde prvo u WC. Gdje je WC? Ovo je... Ja. Evo muškarac. Ja, da sam. Kako se zove ovaj stadion? Philips stadion. A gdje su Fanatikos? Evo tu. Vamo. Evo vamo Fanatikos. BH Fanatikos. Tu su Bosanci, jel? Ovo od PSV stadion. Jesam dobar ovaj, pozicija nam je baš dobro. Ja.
Odavde sve vidimo. Oni sjede na taj strani. Idemo Bosna! Fanatico sa desno. Hij was een van de blikvangers van Oranje in het afgelopen EK. Među Bosanaca i Holanđana. Frajer je slavio gol, 2-1 je za Holandiju. Napao ga je neki Bosanac. Ovaj s naočalama u bijelom dresu. Gleda ovog tipa, jako ljutito. Vidjet ćemo šta će se desiti. A jesi vidio? I dalje gledaju. Ovog ovdje tipa gledaju. Napeta atmosfera, ne samo na terenu, nego i na tribinama. Wie kan er wel een gloednieuwe telefoon gebruiken? Ik kan namelijk winnen, aangeboden door KPN en Samsung, een Galaxy S24. En dat kan je doen door de volgende QR-code met je telefoon te scannen. Kijk even naar de QR-code, pak je camera erbij en scan de QR-code. En misschien denk jij zo meteen wel die Samsung Galaxy S24 aangeboden door KPN en Samsung. Ik sta hier samen met Da li će ga neko ošimti, napeta je situacija.